بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هو صحيح مسلم حديث كزبيركا سا كومنتارم أبوغلاوية أو نمازو بوتنيكا نيغو مسكتشيوانيو 31. ديو توغا إز ناسلوة ناردبا أنومي كوغا أسوى إسان إلي نبودة ودرجنو متنو ترنوتكو موغا رزمليو أوچتي قرآن إلي ذكر da zaspi ili sjedne dok to ne prođe. Pa nekome treba manje, nekome treba više vremena. Zato ove stvari nisu direktno rečene vremenski, zato što ima razlike od čovjeka do čovjeka, a i od žene do žene, a onda isto i godine i svašta nešto drugo utiče na to. Jer možemo nabrajati brojne stvari, ali nema potrebe, jer ne treba čovjek to nikom ni da dokazuje da je to tako. Što se tiče islama, mi možemo reći, ali ne treba čovjek da se pravda, znači, nekome. Znamo isto da onaj ko može da posti na putovanju, pogotovo Ramazan, jer što je obavezno, bolje mu je da posti. Ko ne može, nema grijeha i prekida, jer napostiće kad bude mogao ili mogla i tako dalje. O čemu se radi tu? Radi se da ne mora čovjek da mjeri, znači, pritisak i puls i tako dalje. Nego ako čovjek može, a musliman i muslimanka, mi hoćemo što više dobro da učinimo. Mi znamo da mi hoćemo, da mi to želimo. E, ko ne može, ne može. Taj prekida. Pa neko može više, neko može manje da trpi. Tako isto i ovdje. Može se spomenuti koliko da bi trebao čovjek da sjedi, da legne ovo ono, ali sve zavisi od osobe do osobe koliko kome treba. Onda 219. ovdje hadis iz ovoga poglavlja, a 780. četvrtja tematika, a 1435. hadis, kako ih jeli, brojimo od početka. Inače, ima i više ovdje rivajeta. Ja ih brojim kada i oni broje, a inače ima ih i više. Dalje od Enesa radijallahu anhu da je rekao, Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao u mesdžid i vidio opruženo uže između dva džamijska stuba. Pa upita šta je ovo, odgovoriše mu, to je Zejneba. Pa ovdje ima, znači, štamparska greška, piše samo to je Zejneba. Pa kada joj postane teško ili se umori, nasloni se, to jeste, to je uže od Zejnebe, trebalo bi reći, ili to je njeno. Pa se ona uhvati, znači, za to, ili ovdje, kako kažu, nasloni se, kad hoće, jel, hoće još više da klanja duže, jel, na kijamu da bude. Pa kad ne može, onda uz neko pomagalo. Pa on reče, razvežite ga, neka neko od vas klanja dok može, a kada mu postane teško ili se umori, neka sjedne. Znači ovdje je Muhammed s.a.v. ograničio namaz što se tiče kijama. Ako ne možeš stojeći, onda možeš da sjedneš. I on je to praktiko i pokazivao, jel, nekad bi sjedio i klanjao sjedeći, a nekad bi počeo, znači, u stojećem položaju, pa onda bi sjeo, pa onda bi se digao i završio, recimo, pola sure, što bi ostalo u stojaćem, znači, ili stajaćem položaju, jel? Tako da može i pola-pola, na primjer, i tako dalje. Ne mora uopšte tačno pola da bude, to je otprilike i prenešeno, i tako dalje. Tako da može na takav način, ne mora, znači, čovjek da prekine namaz, to jeste kijam, da ga skrati tu koliko može da stoji, nego i čovjek i žena mogu nastaviti da klanjaju, ali kijam će zamijeniti sjedenjem, znači, pa onda, evo, mogu da se dignu pred kraj, jel, da onda iz stojećeg ili stajaćeg, kako i obično položaja, idu na ruku i vrate se, onda idu na seždu i tako dalje, jel. Ali da nešto se kači u mesdžid, to ne ide, jel. Isto tako, neki ljudi koji su invalidi ili nešto, pa donosi se dosta onih stolica, pa onda i ostave neke svoje stolice tamo, pa onda na tom imaju neke slike, neke rezbarije i tako dalje. To ne ide, znači, to se treba paziti. Tako da, te neke stolice koje se sklope i rasklope, može i nekoliko da bude u mesdžidu, jeli, ali ti kome treba, nek donesu to sa sobom i nek odnesu, jel, da ne ostavljaju to u mesdžidu, da to ne bude kao neka čeka ona onda, jel. Dalje, kaže, iz ovoga hadisa može se izvući nekoliko zaključaka. Potrebno je biti, kaže, umjereno u ibadetu i ne opterećivati sebe onim što se ne može izdržati. Namaz treba da bude ispunjen skrušenošću, poniznošću i pokornošću Allahu uzvišenome, a ne brigom kako ga izdržati do kraja. Ovo su sve, znači, na fila inače i bile, tako da.
Ovo je bilo znači u početku da čovjek dolazi u mesdžid da klanja na file, rekli smo na file boje da se klanjaju u kući, pa što se tiče muška i ženska, ovo je sve znači u početku bilo, nisu ljudi znali. To se treba sjetiti. Svaki musliman i musliman kad mi čitamo, nisu ashabi ovako griješili za ove stvari što su bili ispravljeni i što su ukoreni nekad i što im je rečeno radi drugačije. Zato što nije bilo objave za to. Nije bilo zabranjeno, znači, pomagati se tako, pa su oni misli, za neba misli, ja ću zakačiti uže i onda, pa je onda rečeno da se tako ne radi, jel? Kaže, dozvoljeno je u mjestu dim obavljati na file, jer ona klanjala na filu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj zato nije prigovorio. To je tačno. To nije pregovoreno, a sve su inače na file bolje klanjati kući, ali je dozvoljeno je u mjestu, jel? Pošto ne može se svaki čovjek put vratiti kući iz mjesta, jel? Pošto će nekad recimo da ostane od namaza do namaza, onda normalno da će klanjati na file tu. A onda i nekad ide na posao ili negdje pa klanja, neće kući odmah ići, pa onda ode, jeli, tamo da radi, klanja na file gdje stigne, jeli, ili na poslu ili u mesdžidu i tako da je normalno i obavezni namaz se klanja na poslu, pošto nema odavno, znači, islamskog, ispravnog, zdravog društva, ali to ljudi hoće i onda svašta bude. Nažalost, sve je to, većinom je to šminka, svi smo mi ono gori nego što se misli. Ona malo opet nije, nisu svi, ali za većinu ljudi je tako, nažalost, ali brojni ljudi imaju, znači, skrivene i dobre osobine, nisu samo skrivene mahane. Dalje, a u Zuhejrovoj verziji stoji neka sjedne umjesto riječi kade stoji fel jakoud. Dalje, pomoćni rivajt od Enesa radijalahu, a on je prenio od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem prenijevši hadis sličnoga značenja. Znači ima još jedan rivajt, pa oni ovo ne označava i svaki put brojem, ali ima ovi koji su i to računali. Jel? Ali evo ja vezan sam za ovim što oni spominju, jel? Ne mogu sam spominjati brojeve, mogu da brojim od početka hadise, ali ne mogu sad da mijenjam i ovo što su oni rekli. Tako da ovdje iz ovoga poglavlja 220 i onda hadis. Od Ajše radijallahu anha, a supruga je poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je Havla kćerka Tuvejt ibn Habiba ibn Eseda el Abdul Uzza prošla pored nje dok je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio kod nje. Ajša radijallahu anha je rekla, ovo je Havla kćerka Tuvejtova, tvrde da ona po noći nikako ne spava. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao, ne spava cijelu noć, to jeste zar ne spava cijelu noć, radite od dobrih dijela koliko možete, tako mi Allahu neće dosaditi dok vama ne dosadi. To jeste da je ona radila neke ibadete po noći, jel, pa nikako nije spavala. Inače, nije zabrana, znači da čovjek bude budan ili da radi noćnu smjenu, pogotovo ako je u borbi, jel, ili na straži, onda mora da bude svakako. Znači, nije obavezno spavati poslije jacije do sabaha. Pogotovo tamo gdje žive muslimani, negdje na sjeveru planete ili sjeverno što se od nas gleda, pa bude tamo gore neka Evropa, neka Skandinavija, tamo gdje su noći preko ljeta kratke. A nema više nekad od, znači, 2 sata vremena. Nekad ni 2 sata. Onda u tome vremenu treba klanjati kad je Ramazan i teraviju i tako dalje, tako da ne spavaju ljudi, jel? Ne spavaju, znači, tek zaspu poslije. Dalje iz hadisa se zaključuje i to da osoba koja je u namazu, ukoliko osjeti umor i poteškoće, može sjesti nakon početnog tekbira. I to je sasvim jasno. Već sam spomenuo da je to od prakse Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Od njega prinosi isto Ajša radijallahu anha da nije nikad čitavu noć klanjao. Ova neka žena bude budna ovdje, pa pitanje je sad da li je non stop u ibadetu, jel? Možda nešto i pojede preko noći ili nešto drugo uradi, jel? Mada se svakako mora jesti, jel? Ima i prije jela što da se kaže i što da se kaže poslije jela imamo, jel? I za jelo ima nagrada zato što se mora jesti i piti. Spominje se u Kur'anu, jedite i pite, ali ne pretjerujte, jel? Mora čovjek da se pobrne da ne jede ni previše, jer je pretjerivanje samo halalu, onda normalno mora i da jede i da pije samo što je halal, ne smije haram nikako ni da koristi ni u najmanjim količinama, uključujući i one emulgatore, jel? Dalje. Sljedeći onda rivajt. Od Ajše radijallahu anha također da je kazala,
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ušao jednom kod mene i zatekao jednu ženu, pa me upita ko je ova žena. Ja sam odgovorila, ova žena nikako ne spava, već klanja noćni namaz. Znači, nije odgovorila direktno po merivajetu ko je ona. Pa je ona spomenula nju po radnji nekoj, a u drugom merivajetu, u drugom hadisu se spominje da je to rekla. Tako da, zavisi kad prepričava Aisha radijallahu na ovaj događaj, u nekim situacijama koliko je šta ko čuo i prenio, a onda nekad, recimo, više puta ona upitana za ove stvari, jel? Tako da svaki put ne spominje sve, jel? Pa kaže, na to on reče, to jeste Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, radite ona djela za koja ste sposobni. Jer Allahu neće dosaditi dok vama ne dosadi. To jeste nagrada će stalno biti davana zato što čovjek uradi iskreno ima Allah i posunetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže dalje, najdraža vjera poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bila je ona u kojoj bi čovjek bio ustrajan. I to se spominje, znači, ehabbe din. Pa vidimo da i tekako je od vjere djelo, znači fizičko, da nije djela samo iman, da nisu to samo srčana djela i govor jezika, izgovaranje šehadeta i tako dalje, nego mora biti i aktivan rad organa, jel? Reksimo, ko ne dava zekat kafir, ko ne klanja kafir, ko neće dobavi hađ kafir, ko neće da posti Ramazan kafir, to je sve poznato, znači, ili ko ne radi to. Pa, dao sam detaljno objašnjenje, ali ovo su znači stvari koje su jasne. Isto se spominje uopšte u Kur'anu, jer oni koji neće Allaha da obožavaju, otiće u džehennem, znači poniženi. Dalje, u Ebu Usame ome hadisu spominje se da je ta žena bila iz plemena Benu Esed. U ajetu isto da to oni iz oholosti rade, pa neko kaže ne rade iz oholosti. Ne, mi kažemo baš rade iz oholosti, to jeste i oholost. Stvoreni smo zato, kako se spominje u Kur'anu, da Allaha obožavamo, onda oni neće da rade. Neće da rade ono radi čega su stvoreni. Što im je olakšano, znači. Što su razumili, što su shvatili fitrom, jel? Što se ne može promašiti nikako. Od vremena, što se kaže, i kalu bela, kad su potvrdile duše, da je to tako, jel? Da im je Allah gospodar. Dalje. Ovdje imaju komentari, kažu u prethodnom hadisu, Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je sa prijekorom kazao, ona ne spava noću. Kaže, pokudio njen postupak, jer se muči i sebi pričinjava poteškoći. To su ovi zaključili iz ovoga. Pa možda je to tako, ja to nisam tako vidio tu. Ali nema zabrane, znači, za ovo. Ali jedino je problem ako se čovjek muči, jel? Dalje imam u Muveta ubilježi dodatak kojim stoji, pa mu se na lice, to jeste na licu, vidio trag prijekora koji je uputio toj ženi. Pa zbog toga, znači, je ovo. Iz ovoga direktno rivajta se ne vidi, ali zato što ima dodatak na ovo kod imama Malika u Muvete, onda je to. Kaže, to je dokaz brojnim učenjacima koji smatraju da je pokuđeno cijelu noć provesti u noćnom namazu. Ima Malik i neki učenjaci Selefa kažu da to nije pokuđeno ukoliko je čovjek siguran da neće prespavati sabah. Imaju znači i druge stvari koje su bolje od namaza samoga da se rade po noći. I o tome su isto učenjaci govorili. Kad bolje traži znanje islamsko i po noći i učiti ih i fisirati i držati predavanja ili pisati knjige, bolje nego klanjati. Pa kaže, klanja je samo dva rekata, na primjer neki kažu, pošto je prednost znanja nad ibadetom, jel? A i znanje je jedna vrsta ibadeta, normalno. Pa onda to, od toga ima čovjek i korist, i pojačavamo se imana, a imaju drugi ljudi na koje će to prenijeti. Pa kaže, ovi učenjaci, klanja je dva rekata, čitao sam i te fetve, klanja je dva rekata, kaže da budeš upisan u one koji klanjaju po noći, a vrednije ti je sve ove druge sate provesti u islamskom znanju. I onim što se vezuje za to, jel? Dalje, od Aisha radijallahu anha još jedan hadis da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas zadrijema u namazu, neka legne dok ga drijemež ne prođe, jer moguće je da onaj od vas koji je pospan dok klanja, umjesto da moli, možda sam sebe bude proklinjao. Znači ne zna ništa govori više, pa onda treba se odmoriti. To je jasno i neka to iznenada dođe, neka čovjek klanja da je na seždu samo što nije ono zaspao, drmne ga ono, jel? E onda ako si počeo farz namaz i to onda možeš završiti, ne trebaš prekijeti, ako možeš, jel, da ne zaspiješ u namazu, pošto na farzu i nema posebno neki dova, jel, nego ono je ustaljeno, pa čovjek već klanja i neće pogriješiti subhane rabi jel avim, subhane rabi jel ala, neće, i onda završiti to, onda legni, onda spavati posle toga odmah. To može biti preporuka, jel. Dalje sljedeći hadis. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je prenio od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kaže,
te kada je spomenuo nekoliko hadisa i rekao, ovo znači, poznato je bilo što se tiče Abu Hurajre, da bi on, znači, citirao hadise, direktno Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem jedan za drugim. Pa su neki u početku rekli, nije to tako bilo, pa tačno je da nije tako, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govori, on bi spomenuo neki hadis, ispričali bi događaj, oni bi stali tu, a on je samo citirao hadise, rekao je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, on samo citira, normalno to je dozvoljena praksa. Tako isto muslimani kad hifsiraju i čita ova knjiga, znači Sahih Muslim nije hronološki napisana, znači od prvoga hadisa Muhameda sallallahu alejhi ve sellem pa do zadnjega, nego po poglavljima. Što se tiče musneda, ono idu od ravije koji prenosi hadis od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, tako da nema to hronološki, jel? To ima u sirama, znači kad se piše o Muhamedu sallallahu alejhi ve sellem i o, znači, počecima ovoga umeta i dolaska objave Kur'ana i tako da, onda ima to hronološki da ide, ali ovako u knjigama nema. Tako da nije problem ni hifsirati Sahih Muslim i citirati ovako hadise rednim brojem od početka do kraja. Tako je radio Abu Hurajre, to može, pa i ovdje zato kažu, kad te je spomenuo nekoliko hadisa i rekao, onda ovaj isto je spomenuo, znači on citira hadise jedan za drugim, pošto je hifsirao sve to. Da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada neko od vas u toku noći uči Kur'an, pa njegove riječi ne bude razgovjetno ispravno izgovarao, tako da ni ne zna šta uči, neka legne. Inače, treba naučiti čovjek da ispravno izgovara i razgovjetno, to je učenje, jel, teđvida i tako dalje. A drugo ovo, znači, kad zna to, pa ako toliko pospan i umoran, onda treba da legne da se odmori, znači, i zato ima nagrada, mora si to raditi. Dalje, prema mišljenju većine uleme, to se odnosi, kaže, na sve namaze, obavezne ili dobrovoljne, u toku dana i noći ima malih grupa učenjaka, smatra da se to odnosi samo na file, a i oni učenjaci koji smatra da se to odnosi na farz, uvjetuju da taj odmor ne uzrokuje prolazak namaskog vremena, i ovo je normalno, jer ne možeš reći. Treba da se odmorim, pa onda prespavat ću. Toliko i toliko namaza, ne ide to, jel? To je pogrešno, jel? Dalje onda sljedeće, 32. poglavlje o vrijednostima Kur'ana i onoga što je u vezi sa njim. Pa to spominje i ne spominje nijedan hadis onda u tom, jel, poglavlju, nego odmah ide na 33. kaže, naredba da se obnavlja Kur'an i pokuđenost govora, zaboravio sam taj ajet, ali je dozvoljeno kazati, učinjeno je da ga zaboravim. Onda 224. hadis iz ovoga poglavlja ili 1440. od početka od Ajše radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo nekoga čovjeka kako tokom noći uči Kur'an, pa je rekao, Allah mu se smilovao, podsjetio me na taj ajet iz te sure koji sam ispustio, jel? To ono, znači, nije mu na pameti, jel? Kao da ga je nekad ranije proučio, jel? I tako dalje. To se nama dešava stalno i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže, da je on čovjek isto kao i mi, on zaboravlja kao što i mi zaboravljamo. Samo oni poslanicu sačuvani od nekoga zaborava, kao ne mogu biti senilni, dementni, znači ne mogu zaboraviti objavu, ne mogu zaboraviti da su poslanici i tako dalje. A nama se svašta može desiti. Pa molimo Allah da se to ne desi, jel? Da se ne obistini to sve što se može desiti. Dalje ovaj hadis navodi, kaže, dozvolu glasnog učenja Kur'ana u mesjidu kada učač time ne uznemirava druge i ne postoji opasnost da zbog lijepog učenja u njemu proradi samodopadljivost i pretvaranje pred ljudima. Hadis ukazuje na to da se za čovjeka koji nam je učinio neko dobro, makar to uradio i nesvjesno, može dobiti. Jer je taj čovjek učeći Kur'an podsjetio poslanika sallallahu alejhi ve sellem na neki ajet, iako mu to nije bila namjera. Recimo, ovaj nije ni znao da ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sluša, a onda isto velika je mudrost u tome, jer svakako čovjek može da uči dovu za nekoga. Jer znamo iz hadisa, kad to čovjek radi, a i ne, recimo i ne znaju ti ljudi, melek isto kaže na to amin, to jeste melek i govore i tebi isto. Uslišaj, znači, gospodaru, a i tebi isto. Prema tome i za sebe učiš. Taj je također isto pokuđeno govoriti, zaboravio sam misleći na neki od kuranskih ajeta, jer taj izraz nosi nezainteresovanost i nemarnost, i on opisuje stanje onoga koji je bio naučio nešto iz Allahove knjige, ali bio nemaran i to zaboravio. Što se tiče tog poslanikovog sallallahu zaboravljanja, to ne znači da je poslanik sallallahu zaboravio na to da dostavi svom umetu, već je to na istom rangu kao i slučaju sehvi i sežde, jel? Kada bi poslanik sallallahu zaboravio nešto u namazu, pa bi ga ashabi na to podsjetili. Znači, o tome smo već govorili i ja sam to rekao, vi ovdje objašnjavao i to ponovo, jel?
imaju tako neki rivajt, kaže najveći grijesi umetu je da čovjek zaboravi jedan ajet iz Allahove knjige i tako dalje, ali to su slabi rivajti, znači. Širk je najgori grijeh. Nevjerstvo, znači kufr je najgori grijeh, a od širka i kufra najgora vrsta toga je borba protiv islama i muslimana radi njihovog islama, jer i radi taguta i radi šeitana i tako dalje, pa je to najgori vid otpadništva. To jeste za onoga koji ikad nije bio musliman, a ko nije ni bio musliman, to su oni kafir od početka, jer oni isto to rade. Dalje, sljedeći onda rivajte da iše radi Allah, da je kazala Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je slušao učenje nekoga čovjeka u mesdžidu pa je rekao, Allah mu se smilovao, posjetio me na ajet za koji je učinjeno da zaboravim. Znači ono učinjeno da zaboravim. Znači kuntu unsituha, a ne nesitu. Ja. Dalje, od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, primjer onoga koji uči Kur'an je kao primjer deve, ukoliko je bude pazio imaće, a ukoliko je pusti ona će nestati. Znači hifz se mora čuvati, znači mora se obnavljati, znači hafiz je čuvar Kur'ana, ali da bi ga čuvao u srcu, da bi ga imao u prsima, u grudima, da bi ga imao na pameti, mora da ga ponavlja, jel da ga čita. Dalje onda ovaj hadis koji mnogi drugi u me pogledaju iznosi snažno i alarmantno upozorenje onima koji zaboravljaju ono što su od Kur'ana naučili. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na više mjesta uporedio znanje Kur'ana sa devom, jeli, preletio mu je, znači ovo, jeli, kurban, deva može da bude. Dalje, ukoliko ga čovjek priveže, odnosno ako se na njega usmjeri i o njemu brine, zadržat će ga, a ukoliko se bude nemarno odnosio i ne bude vodio računa o onome što je naučio, to znanje će nestati, baš kao i deva koja nije privezana. Znači, znamo za propise da se mora, jeli, zavezati životinja, pa se onda osloniti da će Allah subhanahu wa ta'ala sačuvati, a ne samo puštati, jeli, i tako dalje. Onda, ova prijetnja, kaže, ne odnosi se na zaborav koji nastupi nekim prirodnim putem, već isključivo na zaborav koji je posljedica nemara i nonšalantnog odnosa prema Kur'anu. Zbog toga je nužno stalno ponavljati ajete koje znamo, ali i primjenjivati naredbe koje ti ajeti nose. Zato su neki učeni i mudri ljudi govorili, sačuvajte znanje primjenjujući ga. I to je onda jasno ovdje iz komentara, jel? Dalje. Sljedeći rivajt. Objavijestio je Mamera, prenio Dejuba, znači ima još jedan lanac prenosilaca, a onda ima još jedan, kaže, od Ibn Omera isto, kaže, od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, hadis sličnog značenja prethodnom, to jeste Malikovom, a u hadisu Musa ibn Ukba stoji dodatak, kada osoba koja uči Kur'an ustane i uči Kur'an noću i danju, podsjećat će se, a ukoliko ga ne uči, zaboravit će ga. Znači, to može biti kroz podučavanje drugih ili čitanje da sebe nešto nauči čovjek što se tiče riječi, propisa i tako dalje. A onda isto i kad čovjek, znači, uči Kur'an, ako uči, jeli, na namazu razne sure, recimo redom, ono pa je na takav način država hifz, tako i po dan i po noći, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Abdullah ibn Mesuda radijallahu anhu, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ružno li je kada neko od vas kaže zaboravio sam taj ajet, nego je učinjeno da ga on zaboravi. Znači, treba tako reći. Ishak ibn Rahaveh je kazao, pokuđeno je da protekne 40 noća da čovjek u njima bar jednom ne prouči Kur'an. Znači, preporuka. Čitao Kur'an. Dalje, zaborav u osnovi znači ostavljanje, pa je onome ko zaboravi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio da kaže zaboravio sam taj ajet, jer to znači da ga je ostavio ili namjerno ga zaboravio. Pa pošto nije namjerno, jer niko nije namjerno, ima neke probleme, recimo u životu, ne može više da održava hifz. Nekad je bio i hafiz, na primjer, bila hafiza, pa ne može više da izdrži, imaju neke psihičke probleme, imaju neke smetnje i onda jednostavno ne može. Nadati se da se nekad ponovo vrati na to. Dalje ponavljanje, to jeste ponavljajte Kur'an, jer on iz srca ljudi brže odlazi nego stoka iz svojih ovratnika, znači odvezuje se. To isto nastavak ovdje hadisa da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, znači mora se ponavljati. Pa nema ono koliko se mora ponavljati, obično ovi ljudi što nisu Arapi ponavljaju jednu desetinu, znači tri džuza na dan, a
neki ponavljaju i manje, pa im je dovoljno, nekom je dovoljno i dva džuza, nekom je dovoljno jedan džuz, a imaju neki što uče i mnogo više, pet, šest džuzeva i više, jel, na dan, ne zato što treba da održavaju hifz, nego to rade i što vole to da čine i vole taj ibadet i ono vole da uče Kur'an, jel, nije samo što im je dovoljno, znači, da bi održavali hifz, recimo, ne treba im toliko, ali oni uče, jel, odabrali su da rade ta dobra djela, neko radi neka druga dobra djela, neko klanja, neko dava sadaku, neko posti, i tako da neko se bavi nekim drugim islamskim radom i tako dalje. Dalje onda 229. rivajet iz ovoga poglavlja, a 1445. kako ih brojimo od početka, od Abdullaha da je rekao čuvajte ove mushafe ili je rekao Kur'an jer on prije pobjegne iz prsa ljudi nego što se deva, nego što znači deva pobjegne kada se odveže, znači izvuče se. A Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao neka niko od vas ne govori da je zaboravio neki ajet već da je učinjeno da ga zaboravi. Dalje, znači to ne bi trebalo da izgovara musliman, zato takvog poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučava da kaže zaboravljen je, to jeste Allah je taj koji je učinio da on zaboravi. Dalje govoreći o značenju ovoga hadisa, Ibn Betal ističe ovaj hadis dolazi u kontekstu dva ajeta u kojima Allah uzvišeni kaže i mi ćemo ti doista teške riječi objavljivati. Teške riječi znači i bitne riječi važne, a i način je težak isto. Pa bi se to vidjelo na tijelu Muhammeda s.a.v. Znači bilo bi znoja, iako je hladna noć, na primjer, a i onda jedan ashab kaže da je bilo njegovo koljeno blizu njegovoga, pa kad je došla objava, pricnulo mu je. Znači da misle da će mu puknut koljeno, znači. Tako da i na težak način dolazi i teške riječi, znači i bitne ima, znači i doslovno, bukvalno značenje, a ima i ono metafore. Dalje kaže, to se tiče sure El Muzemil, a kaže Allahove riječi i mi smo ti Kur'an za pamćenje olakšali i sure El Kamer, znači olakšan je Kur'an da se iz njega izvuče pouka i da se hifsira isto. Dalje kaže, koga prihvati, čuva i nastoji ga učiti, njemu će biti olakšan njegovo pamćenje. S druge strane, ko se od njega okrene, Kur'an se od njega, znači, maltene isto okreće, to jeste ovdje, kako kažu, Kur'an se od njega, ili to jeste kod njega neće zadržati. Normalno mora se ponavljati hifs. Mora se ponavljati Kur'an da bi čovjek održavao to čuvanje. Pa čuvanje se isto čuva čuvanjem, znači. Tako kako zvuči, tako tijes. Dalje, čovjek je dužan, kako ističe neka islamska ulema, čuvati, paziti, brinuti se o Kur'anu i onome što je od njega naučio. Jer Kur'an nije obični, to jest običan govor, to je Allahov govor vječan i nestvoren. I kao takav velika je Allahova blagodat koju je darivao čovjeku, a posebno ga je odlikovao time što mu je olakšao učenje i pamćenje Kur'ana, te je zbog toga čovjek dužan o njemu brinuti. Ima je nešto još ljepše što su ovdje, znači, zaboravili da kaže, a to je da je to jedna od mudžiza, znači, Muhammeda s.a.v., a onda što se tiče ljudi, maltene svaki čovjek ima kao neki keramet, to što hifsira Kur'an. Pa kako? Pa zato što, zamisli, nije tvoj maternji jezik. Hajde uzmi nešto na nekom drugom jeziku. Nije tvoj maternji jezik i pokušaj sad hifsirat neku drugu knjigu, što je još dokaz da je to Allahova knjiga, Allahov govor. Pokušaj neku drugu knjigu na nekom stranom jeziku i to znamo da dječaci, djevojčice hifsiraju ili čita Kur'an ili dosta iz Kur'ana, normalno po pravilima tedžvida u originalnom jeziku, oni ne znaju taj jezik ni govoriti. Zamisli da se neka druga knjiga, da se neka druga poezija može tako lako, relativno lako i jednostavno hifsirati i održavati, jel? Dalje, tako isto važi za hadis. Dalje, islamsko ulema navodi više mišljenja u vezi sa zaboravljanjem Kur'ana. Hafiz ibn Hajar spominje ta mišljenja pa kaže da su ulema selefa razišla u vezi sa tim pitanjem. Jedna skupina to smatra velikim grijehom. Ebu Ubejd prenoseći od Dahaka da je rekao da niko neće naučiti nešto iz Kur'ana, zatim to zaboraviti, a da tom zaboravu ne bude uzrok neki grijeh koji je počinio. Pa neki ljudi ovako vezuju, znači, ove stvari za ovo, a i za neka druga djela. To se prenosi tako i da sahaba neki da su rekli svaki put kad bi počinio neki grijeh, osjetio bi to kao kod svoje žene i na svoj jahalici ili tako dalje. Ali zato treba neki jači dokaz nego mišljenje i kao unutrašnji osjećaj nekoga pojedinih od ashaba. Jer kad vidimo ove druge kafire šta rade i tako dalje, ne dešava se to tako, jel? Da čine zlodjela pa ih pogodi neka nesreća i tako dalje. Nego dug život žive, bogati. Jesu ono na kraju sve zajedno kad se vidi, jel? Ali žive toliko godina, znači uživaju u autima, u pokretninama, u nekretninama, u putovanjima, u hrani, u jelu, u piću.
žena imaju koliko hoće, žene imaju njihove ljudi koliko hoće, ma to je totalno uživanje, znači žive čitav život veseli i sretni po 80, 90 godina i tako dalje. I ljudi ih mnogi vole i tako dalje i opet jeste, propast im je na ahiretu. Tačno je, oni su ono izgubili ahiret, ali nisu dunjaluk, a imaju neki oni još gori koji su izgubili i dunjaluk i ahiret. Ali ne znam da li je to ispravno tako povezivati svaki put. Učinio sam neki grijeh ovono i onda sad mi je teže. To jeste, jel? U nekim situacijama, silom prilika, to je tako, jel? Tačno je. Za neke grijehe, jel? Ako čovjek, znači, ne hifsira Kur'an, onda ga neće puno znati. A ako ga je hifsirao dosta, pa onda ne ponavlja, zato što ne ponavlja, ne održava, to otiće to od njega. To je tačno, ali da se svaki tako prestup može odmah vidjeti, jahalica ga nešto ne sluša, odnosno pokvari se auto radi toga ili posjeća se sa svojom ženom zato što je tamo uvrijedio nekog muslimana negdje u mjesecu, da će to samo tako lako doći odmah problemi tako da se vraća, Allah najbolje zna li to tako. Jer zato treba neki jači dokaz, a ne neki unutrašnji osjećaj, što neko osjeća, mislim da je to tako radi toga. Jer osjeća čovjek grižu savjesti, to je dobro da osjeća, ali da odmah kaže, odmah me Allah kaznio radi toga ovom nekom drugom stvari. A kad bi tako bilo, ne bi to onda toliki ni problem bio. Da smo zato kažnjeni ovdje, a onda nemamo kazne na ahiretu, to bi odlično bilo. Jel? Kad bi moglo tako odmah da bude. Jel? Pa ima tako u nekim situacijama, jel? Za neke grijehe ima. Jel? Ima. Popije čovjek alkohola, koliko popije i onda ga bičuju ljudi, to mu je oprost za taj grijeh. Ima tako, desi se to, jel? Ali kako zove neke druge prestupe, manje grijehe, neke, jel, znači, za koje nema propisani kazna. Dalje, kaže Allah uzvišeni, kaže i koja god nedaća da vas zadesi, to je zbog dijela ruku vaših. Ovo je tačno znači uopšte ovdje, ali svaki put da prepoznaju to ko što kaže po svojoj ženi, po svojoj jahalici i tako dalje. Normalno da što se tiče ovih nedaća koje smo mi sami prouzrokovali, normalno da je to radi nas. Normalno ako čovjek pije alkohol pa se razboli, dobije rak radi toga, normalno da je sam kriv. Ko puši pa dobije rak pluća radi pušenja cigara, one su zabranjene cigare, normalno da je sam se prouzrokovao, da je to taj grijeh. Jel? Ali ovako neki manji prestup, da vidi čovjek nešto zabranjeno, da sluša nešto zabranjeno i odmah sad desit će mu se ovako nešto loše, to ne smije čovjek da upadne u prazno jer je tu. Jel? Dalje, a zaboravljanje Kur'ana, kaže, jedan je od velikih nedaća i to je tačno. Jel? Ali kažem, ima ljudi probleme, pa treba to uzeti obzir. Ima ljudi i žene psihičke probleme, jel? Što ne razumiju mnogi ljudi. Pogotovo i ne razumiju oni što nisu nikad bili hafize ni hafize, nisu ni blizu toga. Neće ni teđvi da nauče. Pa kako to sad? Pa kako ti ne znaš ni 10 najkraćih sura kuranskih? Ne znaš. I sad kritikuješ tamo što je neko zaboravio nekoliko stotina stranica, a hifsirao ih je bio prije. Pa vraća se, neće taj hifs tako odmah ono, da propane sad da isponove sve čovjek treba, nego mogu oni vratiti džuz 2, 3 i nadan, jel? Ponoviti to. Obnoviti, jel? Ne otpada znači sve ono da se zaboravi da ne zna ni jednu riječ više ni i tako dalje. Dalje. Sljedeći rivajt. Od Ibn Mesuda da je rekao, čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže, loše li je da čovjek kaže zaboravio sam tu i tu suru ili zaboravio sam taj ajet, već je učinjeno da zaboravi. Znači ovo će se dešavati. Ovo se mora dešavati, zato je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao kako da kažemo. U islamu su tako neke titule, znači samo privremene. Nisu čak ni titule, to su one idžaze, dozvole, šehadeti jeli, koji dolaze i to odlazi, samo ga je teško oduzeti. Jer je to između čovjeka i gospodara, jeli, između njega i iskrenosti i bogobojaznosti sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Jer čovjek uči Kur'an i bude hafiz ili hafiza i dobiju iđazu da znaju učiti potome kirajetu, potome rivajet ili da znaju poviše kirajet i tako dalje, i hafizi su bili i hafize su bile. I onda recimo tako imaju neke probleme, ovo ono i zaborave. I praktično više nije ni hafiz ni hafiza. Oni imaju iđazu. Ima papir, piše. Kad su preslušani bili, položili su ispravno sve, nema šta. Papir ima, ali desilo se, imaju neke probleme posle nekoliko godina života, 5, 10, 15, zaboravili. Dosta od Kur'ana na pamet i onda nije više hafiz i hafiza, to što piše na papiru, šta će ti im sad? Tako u islamu nema znači tako nekih garancija, to je uvijek tako i mora biti, vidimo da nije. Dalje,
od Ebu Musa radijallahu anhu, a on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao: utvrdite ovaj Kur'an, jer tako mi onoga u čijoj ruci je Muhammedova duša, on brže nestane od deve u povodcu. Znači, izvuče se, odveže se, ako ne ponavljaš, isto ko što deva, ako je dobro ne zavežeš, izvuče se i ode. Kaže verzija hadisa Ibn Beradova, znači ovo ima više. Onda 34. poglavlje, poželjno je uljepšati glas prilikom učenja Kur'ana. Znači ono maksimalno koliko čovjek može. Neki spominju neke mekamate tamo, to su novotarije, znači to ne postoji. Jest, znači to odnosi se kao jedan način, stil učenja, što se tiče ono kako povisiti glas, tako da. Ali da je sad to propisano, da imaju neki pravili u knjigama Teđvide ili Kirajte, zato to nema. Jel? I da se ljudi šibaju koliko će povisiti, spustiti glas, ovo ono talo, kao da podučavaju nekog operskog pjevača ili pjevačicu, to je zabranjeno. Znači, u tome kontekstu ti mekamati su novotarije, ali eto neki drže do toga i zato što su novotari, ono, pogotovo što ima u Egiptu, kad maš u rukama, kad glavom klimaju, kad ono nešto promijeni glas, ono, hoće oči da im iskoče iz glave, kako se ono naprežu, kad uče, to je sve pogrešno. Znači, učenjaci su to, znači, stotinama godina, od kad se to pojavilo, to su oni kritikovali. Takav način učenja i takve neke stvari. Zanovijetanje, ono, kad se uči Kur'an i to. Jer, znači, to su prenijeli, znači, muslimani vjerodostojno. Nema čak ni kad se izgovara tekbir, ono, u namazu, da se govori kao što se izgovara kao u ezanu, jel? Ono, Allahu Ekber, ne, nego samo Allahu Ekber. Nema dužina, znači, za izgovaranje tekbira u namazu. Znači, muslimani su do detalj prenijeli, kamo li ovi neki što još dodavaju neke dužine, da bi eto uljepšali Kur'an, a mijenjaju, znači, ne smije se učiti drugčije nego samo onako koje je objavljeno, jel? Dalje, kaže, svoj stav potvrđuju predanjem koje bilježi Tirmizi Ebu Davud, gdje stoji, kaže, i kaže istina, u ovome senedu se nalaze određene slabosti, gdje stoji, kaže, prikazani su mi grijesi mog umeta, pa nisam vidio veći grijeh od grijeha čovjeka kome je dato da nauči jednu suru, a on je zaboravio. Znači, to je to što sam rekao, jer navode ovaj hadis, on je slab. Rivajt ima ovo i kod Tirmizi i kod Ebu Davud, ali je to slab. Rivajt, već sam rekao, navode goni u fusnoti, još spominju ovaj put da je slab, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Ebu Hurajre radijallahu anhu, da je kazao, prenoseći od poslanika sallallahu alejhi ve sellem: doista Allah ne sluša ništa kao što sluša vjerovjesnika koji lijepim glasom uči Kur'an. I ovo je objašnjenje, znači, što se spominje i u, znači, Muslimovoj zbirci, a ima i kod Buharije objašnjenje na ovo. Kako, znači, sluša poslanika, vjerovjesnika kad uči Kur'an. Što se tiče Muhammeda, sasvim to je jasno, ali kako drugog vjerovjesnika, druge poslanike? Pa zato što El Kur'an ili El Kur'an po kirajtu isto objavljen je Muhammedu sasvim. I to je jedno od imena knjige koja mu je data, koja mu je objavljena. A u samom Kur'anu ima opis preko 60 imena za to. Ja sam o tome već navodio dersove, ali onda Kur'an znači i recitacija, što se tiče našeg jezika. Pa se spominje i kod Buharije da je, znači, recitovao Kur'an Daud alejhiselam, to jeste svoju objavu. Pa to se odnosi i ovdje u ovome kontekstu, tako da ne pomisle kako sad sve bili Kur'ani od prije. Pa tačno, i sve su to Kur'ani. Znači, Allahove knjige, Allahov govor, i koji se uči, onda bude što se prevede na naš jezik, recitacija, recitovan. A to jeste ono, kako mi kažemo, učenje Kur'ana, ili kao što kažemo, znači, ono, kirajet ili tilavet, što ima, znači, i što spominje u Kur'anu, jel? I da se uči po tertilu, znači i tertil, pa onda ima i teđvi, teđvitska pravila, pa što se tiče za kirajte, za rivajte i tako dalje. Pa ima nauka kao i o glasu, odakle se izgovaraju i kako se izgovaraju i sami harfovi slova i tako dalje. Tako da ima Kur'an značenje i što se tiče svih Allahovih objava, što se tiče svih recitovanja, to jeste učenja, čitanja, svih Allahovih objava, jel? Pa u Buhari se spominje, da ne bude neko zbunjen, ja sam to tada normalno napomenuo, jel? Kaže, učio je Kur'an Davud alejhiselam. Pitaju se ljudi kako, pa učio je Zebur, pa je, znači, recitovanje Zebura nazvano Kur'anom, jer to je jezik normalno arapski i dozvoljava, i to je direktno i u ovome kontekstu rečeno, znači. Tako, Allah ne sluša ništa, to jeste najviše to voli da čuje, kao što sluša vjerovjesnika kojim lijepim glasom uči Kur'an, znači bilo kog vjerovjesnika. I što se tiče Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem ovdje, a što se tiče drugih poslanika i vjerovjesnika. Isto tako, Zebur je dat Davudu alejhiselam, ali ima Zubur, što znači knjiga isto. Pa su sve knjige objave isto Zubur. Tako da ova imena imaju slična značaja. Onda i epiteti ti, znači i svjetlost.
i Kur'an je svjetlost, a svjetlost je znači i Teurat. Uputa je i u Kur'anu i Teuratu, jel, kao što znamo. Pa onda isto, što se tiče El Furqan, ima i Kur'anska sura, a to je jedno od imena objave koje je gospodar dao Muhammedu s.a.v., to jeste jedno od imena Kur'ana. A i Musa a.s. isto dao Furqan, spominje se. Tako da imaju ista imena i iste sinonime, znači iste epitete nekad, i Kur'an i Teurat. A evo i Zubur je znači od množina od Zebur. Sve su znači objave isto tako, a posebno je znači El Kur'an, dat Muhammedu s.a.s. ovdje znači u užem smislu, isto tako Zebur dat Daudu a.s. Tako da ne bi neko pobrkao ovo, kako sad i drugi poslanici uče Kur'an, na takav način, jel? Kao što smo rekli, jel? Jezički to se tako uklapa, jel? Dalje od Ibn Šihaba prenoseći kaže, hadis sa ovim senedom gdje stoji, kao što sluša vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, koji lijepim glasom uči Kur'an. Pa su ovi napisali velikim slovom vjerovjesnika i stavili, jeli, i sallallahu alejhi ve sellem i tako dalje, i misle da se to nužno odnosi na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pa u ovome kontekstu može biti, ali ne samo na njega da se odnosi. Rekli smo na sve poslanike kad uče sve svoje objave koje im je gospodar dao. Na raznim jezicima, normalno. Jer već sam o tome govorio, ima znači hadis kod Buhari, ovo i Muslim o tome govori. I ovo je znači jasno, nije nejasna stvar, ali normalno ovo su detalje, jel? Ne mogu musliman da nauče ni ispravno da uče Kur'an i teđvida kad će doći do zbirki, kad će doći do ovoga detalja i do raznih imena. Jel? I kad ovako počnu da čitaju, da razmišljaju kako je gospodar opisao Kur'an u Kur'anu, pa sjetili mi se nekoliko imena. Ja ti kažem, ima preko 60. Odakle je sad to, jel? Pa eto, počnu da računaš ili otiđi na ders. Ima i knjiga, normalno, to je što se tiče ona klasična literatura, jel? Zapisa, ništa ko su ono, jel? Izvade svi ajeti i hadisi o namazu, tako isto i o imenima Kur'ana i ko što, znači, kad se kaže klasična, kao znači odmah na početku su učenjaci to radili, jel? Osobine munafika, pa su sve osobine izvučene, znači i napisana posebna djela, evo, osobine munafika spomenuti u Kur'anu, osobine munafika spomenuti u hadisu, jel? I onda to je temelj, onda se na osnovu toga pišu knjige, jel, o tome, recimo o munaficima, jel? Kad se uzmu svi ajeti, svi hadisi koji o tome govore, jel? Kad imaš znači sve informacije pred sobom, onda napišeš neku knjigu, onda normalno to bude neko kapitalno djelo. A samo to, jel, izvlačenje, samo znači da čovjek spomene sve ajete i sve hadise koji govore recimo o munaficima. To je znači nevjerovatno dobra stvar, znači samo je to kapitalno djelo, samo to što je sabrano na jednom mjestu, znači izvučeno iz svih hadijskih zbirki i svih ajeta. Tako da ljudi mogu se na to vratiti, pa ako čuješ neki ders na osnovu toga, ako čuješ neki komentar, ako čitaš ajete te i hadise s komentarom, to je onda još veće, još bolje, da u detalj to spoznaš i saznaš i tako dalje. Dalje. Sljedeći rivajt. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu da je čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: Allah ne sluša ništa sa tolikom pažnjom kao što sluša vjerovjesnika lijepoga glasa koji glasno i lijepo uči Kur'an. Koji bi to mogao biti vjerovjesnik što se tiče El Kur'ana, onda normalno samo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a što se tiče recitovanja, to jeste tilaveta, učenja, čitanja, drugih objava, važi isto za druge poslanike i vjerovjesnike. Ili to je normalno, jel ne može se to izbjeći? Nikako. Normalno da to mora da bude to. Šta će drugo biti, jel? Nema boljega govora od Allahovog govora. A nema bolji ljudi koji ga ispravno i izgovaraju i uče i čitaju od Allahovog poslanika i vjerovjesnika. Pa normalno, najbolji ljudi govore najbolji govor. Citirajući, znači učeći, recitovajući Allahov govor. I to je onda sasvim jasno. Jer se tiče tako riječi, to nije poređenje sa poezijom i sa pjesmom i sa muzikom. Jer se spominje, znači ovdje isto, jetegana bil Kur'an. Pa jetegana može se i reći i zapjeva sa Kur'anom. Pa mi ne koristimo. Tačno je da mi ne koristimo zato što Kur'an nije pjesma i tako dalje. Ali imamo neke druge islamske pjesme koje se mogu citirati i pjevati. I tako dalje. Bez muzike. Ja. Pa ima, znači, ove neke riječi imaju pozitivno i negativno značenje. Recimo, ne prevode se tako što se tiče na naš jezik. Jel? Nego ovdje kaže koji lijepim glasom uči Kur'an. Ili zauči Kur'an. Ali u arapskom je tagana bil Kur'an. Od toga dolazi i pjesma. Pa kod nas može biti to nekad u lošem ili u dobrom i u
negativnom kontekstu, ali sama riječ po sebi kad je sinonim iz riječnika nije ništa loša, nego nije prikladna ta, ne paše ta riječ baš na tome mjestu u to i to vrijeme da se kaže, jel? Pa skrećem pažnju na to, jel? Dalje. Hadis ukazuje na poželjnost melodičnog i lijepog učenja Kur'ana, što čini da učar za takvo učenje Kur'ana dobija veću nagradu i da je Allahu uzvišenome drago takvo učenje Kur'ana. Kur'an će znači biti uljepšan ako čovjek znači ispravno izgovara slova, harfove ako je to naučio, i ako je onda taj čovjek i ta žena, ta sestra muslimanka isto ako su naučili teđvid ispravno. Pa ispravno izgovaraju slova, pa onda ispravno što se tiče propisa teđvida. I onda maltene kakav je god glas, ako je to ispravno izgovoreno sa ispravnim dužinama i tako dalje, to će biti lijepo. E sad još malo ako uljepša čovjek i žena glas, ako malo isperu grlo i tako dalje, da normalno bit će još ljepše. Ako se drže pravila normalno teđvida, ispravnog izgovora slova, to mora lijepo biti, jel? Nema u to nikakve sumnje. Tako da se ne mora ići u neku školu pjevanja. Ali eto, ako neko ima i neke take koji znaju kako se uzima glas, kako se produžava dušak i tako dalje, nije problem i to da uvježbava čovjek, jel? Nije problem, jel, da što ljepše uči Kur'an, jel? Kaže, to je učenje kada čovjek uljepša svoj glas, usredsredi se potpuno na Kur'an, zaboravljajući i zapostavljajući sve ostalo. Znači, neki govore sad sve ostalo zapostavite ovog. Moraš razmišljati kad učiš Kur'an i ne možeš sad isključiti i pameti i hipsi i tako dalje, nego ljudi spominju ove neke stvari misleći da ne bi upali u nifak radi nečega što je suprotno tome, ali nije to tako, jel? Ispravno uči Kur'an i ovdje se spominje, znači, ko glasno uči Kur'an, znači. U hadisu, znači. Prema tome nije to problem, jel? Ako ti si neki brat hafiz, ako si neka sestra hafiza, ne trebaš se toga stid. Ne moraš možda u svakim situacijama i kad ne treba to spominjati. Ali ako hoćeš da podučavaš ljude, onda odeš do mjesta da negdje gdje možeš, gdje nisu ovi divljaci na sceni, tamo glavni, onda zatražiš, kažeš ja sam hafiza, ja sam hafiz, imam i džazu, na primjer, i tako dalje, ja bih želio da podučavam ovdje ljude ako mogu dobiti. U ime Allaha da podučavam besplatno, na primjer, ljude koji hoće da nauče Kur'an, teđvid, hifz i tako dalje. Jer hafiz zna i tehniku, bar kako je on ili ona kako su naučili. Pa i ako nije to najkvalitetnije, ako možda ima i neka bolja tehnika, pa funkcionisalo je bar za njih. Pa može i za neke druge. Tako da, ako čovjek nešto zna i treba da kaže, ja znam, ja bi to podučavao ljude, jer ne treba se tu ustručavati, jer nije to ni fakt, niti pretvaranje pred ljudima. Najbolja ova glavna djela, sve su javna, rekli smo, i namaz, i zekat, i post, i hađ, sve se to javno znači radi, manifestuje se, jel? Ovi farzovi, jel? Na file treba malo prikriti to, ima bolje, jel? Ne moraju se njeni uvijek prikrivati, mogu se one javno rade, bi se, znači, inspirisali drugi ljudi da to čine i rade. Nije zabranjeno, znači, na file klanje kad neko vidi u mesdžidu ili davat sadaku da neko vidi i tako dalje. Dalje, kako ističe, kaže Ibn Hadžer, učeći ga tužnim i plačnim glasom. Ovo su neki dodali, jel? Nema, znači, u teđvidskim knjigama, rekli smo ovim mekamata i to. Iako je jedan način učenja što se čovjek uči, pa to potpada, recimo, po taj mekam neki, jel? To ti neki mekamati, to su novotari, isto ovako, da se uči Kur'an tužnim i plačnim glasom, isto nema dokaza i zato. To su možda neke tamo egipatske izmišljotine i novotarije, tako da treba uljepšati maksimalno glas. Onda tamo neki isto, kad dođe do nekih tamo ajeta gdje ono Allah kaže šta recimo oni nevjernici govore, pa ono promijene malo glas, pa ono utišaju glas, nema ni to znači. Znači to nema tako, da je to preneseno da shaba, da je tako učio Muhammed sa svem, to mi spomenuli odmah. Ali ako nema toga, onda što ćemo mi govoriti, treba i to, trebalo bi to, ovo bi dobro bilo da se uradi. Zašto to kad nema toga? Zašto da uvodimo novotariju vjeru? Dalje, melodično učenje Kur'ana nesumnjivo mnogo više privlači ljude nego učenje Kur'ana koje nije melodično, jer tako učenje ostavlja dubok trag u ljudskom srcu. Znači, ispravno uče i jedan i drugi karija, na primjer, i predlog ljudi namaza, ali lakše je za neki klanjati, ima ljepši glas od drugoga. Pa nije problem onda da on pusti recimo ove druge namaze kraće da klanja, ali kad dođu ovi neki recimo karije da njih proguraju tamo kad se duže klanja, ono kad je teravija i tako dalje, nije problem, jel? Jer ljepotu glasa gospodar dava i vjernicima i nevjernicima. Ima mnogo kafira koji odvede u zabludu svojim glasom i pjevanjem i ljudi i žena. A ima iskrenih vjernika i vjernica koji su hifsirali Kur'an, ali nemaju tako lijep glas. Znači te blagodati gospodar dava i vjernicima i nevjernicima. Pa ima tamo oni vrhunski operski pjevači, a dosta karija nema takav glas.
tako lijep, tako kvalitetan glas. Pa Allah tako neki iskušava i sa lijepim glasom, a neke i sa glasom koji nije tako lijep. Tako da učenje Kur'ana tim nekim tužnim plačnim glasom, nekim mekamatima i tako da je to nema potrebe za tim. Može u nekim ono situacijama, recimo ljudi imaju tako tih glas ili po prirodi im je glas plačan. Pa ostavlja traga na ljude, ljudi plaču jel, kad klanjaju, ali treba nekad i da odzvanja, da zvoni sve, znači što tiče zvonkosti glasa, ne ono ko zvona, jel, nego da odzvanja, znači da bude ljepota učenja, strune one da se razlježe zvuk. Ima i tako, jel? Jer dosta nam je više tuge i plača. Evo, čita smo život u tome. Vas da tuga plać, vas da negdje idemo, vas da nešto stani ovo, a nešto prečeka. Pogledaš nam za 20 godina, stao neđe trčim, žurim, neđe, jesmo li stigli? Gdje smo to pošli? Trebamo samo da živimo, da umremo ako muslimani. Pokušamo što više dobrih djela da uradimo i što manje loših i tako dalje. A ne vas da nešto žuri ovo, ono, stani, bit će nešto. Traj, okreneš se tamo, samo što nisi umro, koliko je vremena prošlo. A gdje su rezultati, jel? Ode u kabur, sve ostavi vam, nekom i drugom, jel? I onaj što je stigao nešto do njaluka da zaradi, da ušićari, a većinom samo se bore za preživljavanje. Dalje. Pa nije gubitak kad je to samo jedan dio života, jel? Svakako, tuga je manja i žalost i ima manje plakat, zato što svi spavamo trećinu života, svakako. Pa i ovaj što ima dosta na dunjaluku, i ovaj što je u bijedi i tuzi, i što, kome se plače, pa prikriva i plače, pa eto, smanji znači bolest. Prvi 10 godina si kod djeta, a djeta to i ne treba nešto puno. Pa onda još dodaj trećinu spavanja, pa eto, još je manji bol. Pa onda imaš pojas, imaš popit, pa dosta ti. I to, pa i kad ideš u WC, idu svi u WC, pa gubi, i ti si tu pod nuždom, pa i drugi, pa opet, eto. I da imaš vamo i po dunjalu, kaj opet i otići na WC šolju. Tako da su bolovi mnogo manji, jel? Treba samo izdržati, jel? Ali znamo da ima poteškoća. Molimo Allaha da nam olakša, jel? Dalje sljedeći onda, rivajt pomoćni isto, jel? Kaže isto sa ovim senedom, kaže kazavši svoju verziju, doista je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pa tri tačke, onda ne spominjući riječ čuti, jel? A onda sljedeći rivajt od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je Allaho poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: Allah uzvišeni ne sluša ništa kao vjerovjesnika koji uči Kur'an lijepim glasom i glasno. Znači na glas i da čuju ljudi i da isprave svoje pogrešno učenje ili da isprave svoj hifz ako su pogrešno hifsirali, znači da čuju i da uživaju u tome slušanju i oni i da žele i oni da imaju tako, jel, bar hifz ako ne mogu imati tako lijep glas, a i normalno gospodar dava i iz ovoga se vidi da Kur'an najbolje uče poslanici vjerovjesnici. Kad kažem Kur'an u ovome smislu, znači sve objave, jer Kur'an se koristi za sve objave također, jel. I ako neko kaže, pa razlika ono Kur'an ili El Kur'an, ono kao u određenoj formi, ne, i ovdje se isto spominje sa Elif Lam. Znači i ovdje isto. Dalje od Ebu Hurere još jedan pomoćni rivajt. Kad kažem pomoćni, znači nije označen drugim brojem, ali isto lanac prenosilaca. Pa evo samo jedna razlika, kaže od Ebu Hurere. On prenio od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, hadis sličnog značenja, koji prenosi Jahja ibn Ebi Kethir, osim što u predaji kod Ibn Ejuba stoji jedna riječ, znači ke izni. Dalje od Abdullaha ibn Burejda, a on od svoga oca, da je rekao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao: doista je Abdullahu ibn Kajsu ili El-Eš'ariju dat lijep glas kao što je dat porodici Davudovoj. Znači, Davud alejhiselam je bio poznat po učenju i onda Zebur je isto i kraći bio nego Kur'an, pa ga je mogao proučiti, spominje se tamo, u jednom kraćem vremenu, jel? Zebur, znači, to i oni ga zovu, nevjernici ga zovu, znači, psalmi. A Inđil oni zovu evanđelje ili jevanđelje. To normalno nije isto. Inđil je ono što je gospodar objavio Isa alejhi selam, jel? A to što oni nazivaju evanđeljem i jevanđeljem, to nije to, mi ne vjerujem u to. Nijedan stih oni ne mogu dokazati lancem prenosilaca, ničim. A nije oni u originalnom jeziku. Osim onih nekoliko rečenica
gdje Isa alejhis selam sigurno bio, nije bio, da nije bio na krstu, na križu. Sigurno nije bio razapet, niti umro, a i onda po njihovom kufr govori tu. Govori tu, znači, Bože moj, zašto si me napustio? Znači, kufr govori. A onda oni vjeruju da je on Bog. Pa koga priziva, koga doziva, ako on Bog, a ako, je, ako kaže da, da je jedan Bog, pa onda je li on taj jedan Bog? O tome je bilo i prije govora. Dersovi su već održani. Onda vidimo kako Muhammed s.a.s. hvali nečiji glas i to se odmah prepozna. Jer pa ovdje je znači spominjanje Allaha i blagodati. Pa je napominjanje njima da budu zahvalni Allahu subhanahu wa ta'ala zato što kaže da je dat lijep glas kao što je dati porodici Davudovoj. To jest Allah subhanahu wa ta'ala im je dao. A potom je struna pod takim, te fine, znači bile su date i Davud, ali i sa njegove porodice, znači Alu Davud se spominje. A ovdje znači mezamir, znači mizmar, pa to se odnosi u arapskom jeziku, ima i neki instrument se naziva, ali ima i strune glasa kao zvuk koji izlazi. Jel? Kasnije će normalno biti izmišljeni ovi instrumenti, tada nije bilo, to sve bili primitivni tada instrumenti, bile su neke trube i duhački instrumenti su bili, oni gdje se puše u nešto, bili su i neki udarački, bubnjevi, to, defovi, to je bilo, jel? Ali kasnije će ono, jel, kad bude renesansa na zapadu, a kažu mi neki da su ovi nesretnici, neki od muslimana ili takozvani muslimana, donijeli te neke trzajuće, znači, instrumenta kao gitare i tako dalje, pa će onda, jel, nevjernici to razviti kad kod njih dođe, jel, do renesanse, kad je došlo, pa su počeli, znači, one, znači, i one neke udaračke, onda one instrumente sa tipkama su izmislili i tako dalje. A to je i dosta stotina i hiljada godina prije islama, ti neki trzajući instrumenti su isto bili. Def je jedino najdozvoljen. I to su samo žene, koliko vidimo iz hadisa, znači, udarale, ali eto, kad bi došao taj zvuk, nije zabranjeno bilo da dođe do muškaraca, jel, pogotovo kad su neka veselja, jel, imamo primjere takve, jel, i suneta, jel, to se mora napomenuti. Ne smije se iz predostrožnosti zabraniti nešto što je gospodar učinio dozvoljenim. To je otpadništvo, jel? Nema promjene. Onaj ko mijenja zakon, ko derogira, to je samo Allah subhanahu wa ta'ala koji objavljuje što on hoće. Dalje, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da si me vidio sinoć kako slušam tvoje učenje, uistinu ti je dat lijep i melodičan glas kao porodici Davudovoj. Znači, dobio je taj mizmaren min mezamir ali Davud. Znači, Muhammed se sveme čuo njegov glas i onda je zastao i slušao, a nije mu ni rekao. Nije ovaj ni znao da Muhammed se sveme, jeli, sluša to, pa on njemu rekao i da je slušao i tako dalje. I potvrdio i da ima lijep glas i da je melodičan, a onda i normalno svakako ispravno uči, jel? Svakako uči ispravno i po teđvidu i po ispravno po kirajetu i po rivajetu i tako dalje. To što će kasnije biti nazvano, jel, kirajetima, rivajetima i Turcima, jel? Tada to nije imalo posebno ime, jel? Pa su muslimani davali, jel, terminološki ta imena da bi znali razlikovati, jel? Dalje, isto su tako dali imena teđvidskim pravilima muslimani da bi mogli razlikovati, jel? Da je bi lakše ljudi naučili, jel? Pa jedna lekcija učiš, jedno pravilo ili pet od jednom i tako dalje. Kaže, hadis aludira na ono o čemu govori Kur'an, gdje se ističe da je Allah subhanahu wa ta'ala, to jest uzvišeni Davud alejhisselam, podčinio i brda koja su zajedno sa njim veličala Allah. Tako da je ljepota Davudovog alejhisselam glasa prilikom učenja Zebura postala poznata i među nemuslimanima. Znači, s njim zikr čine Allaha slave, znači i brda. Ibn Abbas je, kaže, govoreći o Davudovom alejhisselam učenju Zebura, rekao da je on učio Zebur na 70 melodija i kada bi želio plakati učeći Zebur, ne bi ostala nijedna životinja ni na kopnu ni na moru, da ne bi šutjela i slušala njegovo učenje plačući. Za ovo treba svakako dokaz, jel? Pogotovo što se od Ibn Abbasa prenosi dosta. Kažu učenjaci 10 rivajeta, samo su dva vjerodostojna. Pa ovdje nisu rekli koji je taj, a i da je ovo vjerodostojno, treba, da je rekao Ibn Abbas, treba znači provjeriti je li ovo rekao Muhammed s.a.s. Je li ovo nekako su stvari. Informacije ove nisu znači od gajba, ali mora neka informacija od nekle doći. A pošto Ibn Abbas pouzdano se zna, nije se oslanjao na
govore Ehlu Kitabi, on je to totalno srozao i zabranjivo je da pitaju i šta ćete vi njih pitati kad imate, znači, jasno objašnjenje i objavu i ti se hadisi, znači i u Buhari spominju prema tome, nije on bio taj koji će uzimati eto nešto ima oko Ehlu Kitabi, pa ću ja to spomenut samo. On nije taj čovjek bio nikako, znači. To je ako negdje pročitaš od njega se prenosi, to je neispravno, zato što je vjerodostojno od njega prenosi Buharija, nigdje toga nema, čak on srozava to. I objašnjava ljudima kako su pogrešno shvatili, pitajte ih. Šta ćete ih, kaže, pitat? Šta vam mogu oni reći? A da nema u Kur'anu i Sunnetu. I to je sasvim jasno, jer nema u to nikakve sumnje. O tome sam i pregovorio, moram opet znači, da napomenem, jer zglajzaju mnogi i tako, znači. Malo pomalo, pa onda citiraju kao da je to istina, navodno. Kao da je sad Evanđelje Inđil, kao da je sad Tora, kao da je to Teura. A to nije tako, bolno. Samo isto ime nose, jel? Pa nije kazivanje, znači, o Isa alejhi selamu, isto ko što oni govore o Isusu u Bibliji. Što gospodar govori u Kur'anu o Musa alejhi selamu, pa nije isto što su Židovi napisali o Mojsiju. A nije to isto ljudi, je. Ljudi, žene, muslimani, muslimani, nije to isto. Šta vam je? Ime je samo slično tu. Samo slično ime. Dalje, kad sad Isa se da zaključiti da je dozvoljeno prilikom učenja Kur'ana ljepšati glas. Ne samo da je dozvoljeno, nego to treba raditi. To je i obavezno, spominje se u hadisima, ni od nas ko ne uljepšava. To se mora vratiti. Dalje, a onome koga sluša dozvoljeno je uživati u ljepoti toga glasa. Treba uživati, da će drugo raditi. Ulema, kaže, ističe da je jako bitno sačuvati se svakoga vida i eventualnog oblika samodopadanja, pretvaranja i oholosti. Ama može ime da se dopadne moje učenje i glasa, iako ja nemam. Znam ja da sam ja daleko od ovoga. Ja znam da ja nemam sluha. Rekao meni neko ko me voli, mater mi kaže, babo mi kaže, kad sam mali bio rekli mi, ti ne znaš pjevati, ti nemaš sluha. Ja naučio to, saznao ja to, ja kad sebe čujem. Tako je, ali opet, kad ja učim Kur'an, radi učenja Kur'ana, kad ono ispravno se izgovara, kad je po tadžvidu, pa volim ja sam sebe da čujem. Lijepo zvuči, kogod, evo sad ti tamo neki brat, neka sestra. I kad bi vas podučavao, na primjer, nečemu i kad bi čuo od vas, pa to je najljepše i što može izaći iz vaših usta, iz naših. Evo vidimo i hadisi ovdje. Da Allah uzviše ne sluša ništa kao vjerovjesnika koji uči Kur'an lijepim glasom i glasno. U zadnjem umetu Muhameda s.a.v. kad uči Kur'an, a prije toga je li Isa a.s. kad uči Inđil i druge poslanike kad uče ono što im je gospodar objavio, na raznim jezicima sve bilo. Jel? Kaže, to jeste dati je lijep glas, donekle je sličan ljepoti Dauda alejhi selam. Za ovoga ashaba što mu govori tako, je li Muhammed sallallahu alejhi ve selam. A on je znači Ebu Musa, jer je njemu Muhammed sallallahu alejhi ve selam rekao, pa on prenosi da mu je baš to rekao Muhammed sallallahu alejhi ve selam. Ebu Musa Lešari, znači. I obično tako imaju u porodicama, ima to i u plemenima, znači. Isto ko što je bilo u porodici Dauda, ali i Selam imaju tako slično. I to možemo prepoznati isto. Znači, sjetite se i vi ćete se sjetiti toga, jel? Došao sam u jedno mjesto i tu je poznat jedan i učač Kur'ana i učenjak, jel? I isklanjao sam za njim dosta puta i znam kako on uči Kur'an, znam njegov glas, prepoznao bi ga odmah među hiljadu, među 100.000, se kaže. I bila je neka islamska nešto ko konferencija, sastanak i predavanja i dersovi, svašta je bilo nešto fino i organizovano, sve dobro bilo. I sad dolaze djeca isto tako. Ono, neko bi od njih proučio Kur'an. I čim sam čuo, znači, kako uče, vidim ta melodija i način, vidim od koga se odmah hifsirali. Vidim kod ih je podučavao. Znači, isto ono, jel? I ista ta melodija i način što su uzeli od toga šeha, jel? E sad, ne mora to biti svaki put tako, jel? Nisu sad oni iz njegove porodice i tako dalje, pa da bude. A neko jeste, recimo, ali pogotovo što se tiče u nekim plemenima i porodicama kao što je Daudova ali i Selam ili kao što je kod El-Eš'arija toga plemena, znači ima tako, jel? Slične su im strune te i ako ima jedan tu ljepotu, imaju onda i drugi, jel? Dijele ili bar jedan dio, neko manje, neko više, jel? Dalje, to bi bio kraj ovoga. Ovo.
ovoga poglavlja, ovoga dijela, spomenut ću još jedan, ovaj 35. kada je spominjanje da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio suru El Feth na dan oslobođenja Mekke. Sljedeći onda rivajt ovdje označen brojem 237. a od početka 1453. kako ih računam, ili 794. Znači ono tematsko poglavlje, ima i taj broj ovdje. Od Abdullah ibn Mughafala al-Muzani radijallahu anhu da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u godini oslobođenja Mekke na svom putovanju i na svojoj jahalici učio suru Al-Fath, ponavljajući i otežujući učenje. Znači sporo bi učio, a otežujući ne previše. Ne. Pa kad pogledamo kirajit ili vajte, znamo da je 6 dužina najviše. Jel? Dalje Muavija je rekao da se ne bojimo kupljanja ljudi oko sebe, pokazao bih vam kako je učio. A ako se okupe, nema veze. Jel? Tako neki ljudi prepadnu se nečega, a ne bi trebali, znači. Navodio sam primjer, iskan čovjek kaže, ja sam bio presto ili ne klanjam na file, nisam klanjao, kaže, dođem u mesdžid, oni svakako klanja kući. Recimo dođe da klanja podne u mesdžid. On svakako, kad bi bio bolestan ili nešto, on bi kad je kući, on klanja. Jel? I onda čovjek kad bi bio u mesdžidu, recimo čuo bi ezan pa bi klanjao kući na file pa bi došao da klanja u mesdžid farzi. To je najbolje tako. A nekad ono kad ne bi ono ezan pa dođe u mesdžid odmah. I kaže ja bi klanjao vazda i vazda klanjam, ali onda kad bi bio u mesdžidu ne bi klanjao, kaže. Te na file da ne kaže ljudi ovaj klanja nešto tu se pretvara. A to je pogrešno znači. Kad inače klanjaš trebaš da radiš i to onda je pogrešno. Ne mora radi ljudi ni da smanjuješ. Nego ako to inače radiš, radi tako, klanja, jel? Pa se dešava tako, jel? Pa onda isto imaju ljudi neki lijep glas. I došao jedan ovaj šejh, držao i predavanja i stao, hajde, klanja, i kad je počeo da uči, to je neki glas, ljepota. Teška ljepota, znači, ono, što kaže, nema. Ljudi počeli plakat masovno. Jednom je tako, ne znam, klanjao. I više rekao, neću ja, ono, kao. Nije htio, ono, kao eto, preposa, ali nije trebao da odustane od toga. Ali eto, toliko je, znači, da to nije jedan čovjek, znači, to čita mesec plače radi ljepote glasa njegovog. Tako da, ne treba odustati, jel? To što plaču, on kao da ga ufadi samodopadljivost ili oholost ili pretvaranje, pa neće to, jel? Treba zahvaliti Allah subhanahu wa ta'ala, Ebu Musa lešali, nije mu rekao, Muhammed se nemoj tako učiti. Ili eto, da ljudi ne znaju ono, nego. Nema tu ni pretvaranja, ni oholosti, ni samodopadanja. A može čovjek da voli i da prizna tu blagodat i da kaže hvala Allah što mi je dao. Ko što neki od nas priznajemo pamet i razum što nam je gospodar dao. Pa kaj nam hvala Allahu. Pa ne može biti samodopadljivost kad nije od mene to. Kad priznajem da sam rob. Kad znam da mi je Allah gospodar i znam da mi je Allah dao tu blagodat. I onda treba Allahu i blagodatima glasno govoriti. O Allahu i nimetima treba govoriti, treba ispominjati. To spominje u Kur'anu jer to znamo. Na kraju sure Duha. I trebamo reći. Uljepša je glas ili lijep ti je glas. Pa kad nekome to kažeš, nemoj biti ohol. Pazi se samo dopadanja i toga, ali ne znači da neš uljepšava glas i ne znači da nećeš predvoditi ljude u namazu. I trebaš ti da radiš to. Kad hifciraš, kad naučiš, predvodi ljude u namazu. Zašto ćeš? Nek plaču ljudi. Kad klanjaju. Ne plaču radi tebe. Plaču radi Allahove blagodati što ti je dao glasa, pa ti ga izgovaraš, jel? A znamo ono iz Kur'ana isto. Allah stvara vas i ono što radite. Pa se ta blagodat svakako gospodaru vraća. To ono što se i kaderom razumije i shvata. Dalje. Znamo ko nam je dao i neće doći oholost ako radimo nešto po sunetu. Jel? Samo po sebi neće. Treba biti čovjek ohol. Treba da se samo dopada. To je ludost. Kako? Mogu kad nisam sam to uradio. Pa nećemo mi reći ko što je Karun govorio. Jel? To sam ja svojim rukama ovim steku. I što danas neki govore, ja i moji 10 prsti. A nije tako, a lažu. Zaboravili su na Allahove blagodati. Mnogi drugi ljudi rade, pa ne mogu do toga doći. Dalje, sljedeći rivajt. Od Abdullah ibn Mughafala da kaže, vidio sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem u danu kada je oslobođena Meka, kako na svojoj devi uči suru Al-Fath, pošto ona ima veze sa pobjedom, što je u prevodu značenja, a i s osvajanjem, znači, Mekke, i to je najavljeno bilo, znači, pa su mislili muslimani, to će biti odmah one godine, pa nije bilo, desilo se sulh na Hudejbiji, pa se te godine vratili,
pa su sljedeće godine mogli doći na umru i ostati 3 dana i 3 noći, pa onda su morali napustiti, pa su onda sljedeće godine došli. I ovo oslobođenje, znači 8 godina posle hidžre. Dalje kaže, pa Ibn Mughafel počeo učiti ponavljajući i otežujući učenje, pokazao njima. A to je znači onim najsporije moguće, jel? Ono gdje imaju dužine 6 dužina. Jel? E sad ono gdje nema dužina, može, tu ima razlika. Znači, mi možemo reći Bismillahirrahmanirrahim. Znači, na kraju 2 dužine ovo, ali može se inače učiti Bismillahirrahmanirrahim. I to je znači na kraju 2 dužine, gdje mogu biti na zadnjem slogu i 4 i 6, ali 2 su samo kod prelaska ne mogu biti 4 i 6, ali ovo drugo isto i ovdje vidimo da se može otegnuti. Ali ne ono da se izgubi glas, da se izgubi ton ili da ono jednostavno previše se otegne. Pa ima znači baška je dužine, a baška je što se isto može i nešto sporije i brže izgovarati, tamo gdje nema dužina, i to je tačno, jel? Dalje Muavija je zatim dodao da nije ljudi pokazao bih vam kako je to spomenuo Ibn Mughafel od Allahovog poslanika, sallallahu alaihi veselem. Dalje kaže, ovaj hadis dokaz je da je dozvoljeno na jahalici, a u našim uvjetima i u prevoznom sredstvu učiti Kur'an za razliku od stava onih koji to osporavaju. Ja stvarno prije toga nisam čuo da neki osporavaju to. Ali evo ovi kažu, bit će se čuli oni da ima onda i takih nekih ludaka ili munafika, ne daju da se Kur'an bit će uči u autu ili šta ne znam, u avionu, šta više zabranjuju. Dalje, učenje drhtavim i poigravajućim glasom dozvoljeno je ako se time želi uljepšati glas. Znači, koliko dozvoljava znači pravila teđvida i izgovor harfova arapskog jezika. Znači, ne može ono samo to je prekidanje, tako nema, jel? Ne može to. Takav izgovor ne postoji znači po kirajtu, po rivajtu, ne postoji po težvinskim pravilima. Ne postoji što tiče arapskog jezika. I to samo tako otezanje, prekidanje, to nije dozvoljeno. Jel? I jedan tako poznati učenjak, znači 10 godina najmanje, preko TV-a drži predavanje o težvidu i to su hiljade i hiljade programa snimljenih i škola ima svoje i sve. I kaže, tako došao mi je čovjek, isto koji Kur'an zna na pamet, isto ko što je neki karija, i sad Allah najbolje zna, to nije jedna iđaza, to je možda isto ko ono, 10 kirajeta i 20 rivajeta i tako dalje. Kaže, evo, je li dobro ovo? Kaže, ja sam poslušao, pa ja mu kažem, pa bolan, ti znaš da ovo nije ovako. Zašto tako produžavaš, zašto tako učiš, ti znaš da nema to. Šta meni sad, kao donosiš to, još s drugim riječima, zašto se i ne stidiš? Znamo, i ti ja, i ti smo učili, svi znaju pravila. Nisu, znači, i nepoznata. Po kirajtima ima Tajba, ima Satibija knjiga, ima Durat. Pravila su poznata. Svugdje se isto podučavaju, razni kirajti, razni, ali opet pravila poznata. Kaže, pa ne može se kad treba to kao prodat, treba on je to snime da ljudi slušaju, kao eto, malo je promijenio, malo pojačao dužine i tako dalje, razumiješ. Ovaj ga samo gleda, kao, ne znam, pa ga kritikuje tu, ono, ne spominje ga imenom, ali kao, gledajte ovo ljudi. I upozorava na to, jel, pa ne može ovako, tako i mi isto govorimo ovdje, jel. Kaže, ali ga nije dozvoljeno pjevati i to raditi radi pjevanja, to jeste tako učiti Kur'an, jer takav način učenja Kur'ana nije u skladu sa njegovom suštinom i potrebom iskazivanja potpune pokornosti i skrušenosti prilikom njegovog učenja. Znači ovdje ima dosta zabrana, inače nije samo ovo što su oni spomenuli, ima dosta, ali evo, dobro je da su ovo rekli. Ali to je nevjerojatno kako ljudi tako sami sebe varaju, čovječe, i to uče, znaju kako je onda eto da pojača isto. Pa onda neki kad ezan snimaju, pa ti vidiš 10, 15, 15, 20 dužina, a nema čovječe, nema toliko dužina. A to je neispravno. Rekli smo u namazu kad se klanja, Allahu ekber, nema da se produžava tekbir u namazu kao kad se uči tekbir u ezanu. A nema. A nije ispravno. Nije tako prenešeno od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Moramo se odmah pokoriti. To što smo recimo radili godinama i čuli, misli da je tako, kad smo se suočili sa hadisima, kad smo vidjeli šta je vjerodostojno, mijenjaj se odmah. Nemoj vjeru mijenjati, nemoj zanemariti objavu. Sebe ni mora mijenjati, to ništa nije čudno. Pa vidiš gdje mi živimo, kakva je situacija. Nije na materni arapski jezik. I ovim Arapima, i kad je materni jezik, ne brinu se o tome. Nemaju pojma, bolan, svi pričaju neke tamo dijalekte uličke, s ulice tamo ulične neke i to. Da Allah sačuva. Ne znaju ni harfovi izgovarati. Pogledajte ove TV arapske kanale. Nema nigdje malte da se slova bolan izgovaraju. Gaje regulu vamo, u Misru. Žaje režolu tamo u Šamu.
ni g slova u arapskom, ni ž slova, oni govore tako. C slovo negdje bolan govore. Nigdje toga slova u arapskom jeziku. Prema tome, ne može se osloniti na Arape. Ali eto, kod nas ljudi trebaju podučiti. Nije znači učiti ezan kao sedalinku, a kamali Kur'an, ne ide tako. Nego imaju karije koje uče Kur'an, pa danas živimo u modernom dobu gdje moraš poslušati. Imaš ih na stotina, hiljade, snimljeno, pa imaju i džaze, znači ljudi su dobili, pa možeš da i slušaš, da naučiš i tako dalje. Još ću spomenuti ovaj jedan rivajet i završiti ovdje ovo poglavlje. Od Ubejdillaha ibn Muaza, a njemu njegov otac prenio, kaže, njih dvojica kažu da im je Šube kazivo hadis sličnog značenja s ovim senedom, znači ima Muslim navodi taj sened, kaže, u slučaju Halda ibn al-Haritha stoji, putovao je na jahalici učeći suru al-Fetih. Subhanak Allahumma bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, astaghfiruke wa etubu ilaike.